parlamenta. Stranke koje bojkotuju rad zameraju da se za gondolu troši više nego za autobusku stanicu, vrtiće, da su investicije značajno manje nego 2013. ali i da za davno obećani metro nije predviđen ni dinar. Aleksandar Vučić je obećao završetak prve linije metroa do kraja 2021. godine. Kao što vidimo, nema ni idejnog projekta, a u budžetu za narednu godinu nije predviđen ni dinar iz gradskog budžeta. To znači da finansiranje metroa ide iz budžeta Republike Srbije. Naravno da će korisnik tog metroa biti grad Beograd, jer investicija koja će biti vredna, vidjet ćemo kad se na kraju bude sve završilo, koliko, ali između 3,5 i 4 milijarde, sigurno nije investicija koju može sam Beograd da finansira. Pare za metro nisu jedini novac na koji Vesić računa iz kase svih građana Srbije. Ove godine je bilo nekoliko puta prebacivanja novca iz budžeta Srbije na račun grada. Hoće li to i sledeće godine? Hoće, naravno, zato što smo mi 40% bruto domaćeg proizvoda zemlje, zato što grad Beograd, kad pričam o porezu na zarade, ostvaruje 66% od poreza na zarade, a sve druge lokalne samouprave ostvaruju 77%, gradovi 74% opštine. Pošto grad Beograd daje više za republički budžet, onda će grad Beograd koristiti svaku priliku kad god ima potrebe, kada god je neki projekat nije samo gradski, a često ima projekat u Beogradu koji su nacionalni, da dobije pomoć iz budžeta, i to ćemo nastaviti da radimo. I koliko god da dobijemo pare iz budžeta, manje je od onoga što mi dajemo u budžetu. Uz redovne prihode planirano je i novo zaduživanje, 31 milion evra za kupovinu autobusa i 35 miliona evra za izgradnju kanalizacije na levoj obali Dunava.